Imam al-Hatabi, Ebu Sulejman, on je veliki učenjak. On je umro 388. hidžreske godine. On navodi u svome dijelu Me'alimu Sunan, ima komentar na Sunan Ebu Davuda u 4 dijela štampa. I to je od njega prije Imam Ibn al-Džauzi u svome dijelu Telvisu Iblis. Kaže, ima on jednog prijatelja i ovaj prijatelj rekao, kaže, ja se držim jednog hadisa, radim po njemu već 40 godina. Koji hadis? Kaže, neha Rasulullah sallallahu alaihi wasallame anil hilaki jeumel džumuati kable sana. Zabranio je poslanik sallallahu alaihi wasallame u džami pravljenje halki petkom prije namaza. Petkom prije namaza, bilo kakve halke, i ne trebaju da budu, jer time se ometaju klanjači, oni koji žele da zikre, da uče Kur'an i sl. Tome. Međutim, on je pročitao, mjesto da pročita, anil hilak, što znači množina od reči halka, halke, kružoci. On je to pročitao anil halki, a to znači brijanje. Pa kaže, 40 godina nisam obrijao glave. Kaže, petkom. 40 godina on nije obrijao glave petkom, pogrešno pročitao hadis, prije nije bilo hareketa, nije bilo vokala, čak ni tački nije bilo na slovima, tako to je kasnije radi čitanja. Pa ko nije shvatio šta je ciljano hadisom i nije poslušao učenjaka kako to tumači, pa kaže mu Ebu Sulejman al-Hatabi, pa kaže, nije to živ bio ciljano. Sino da se ne smiješ brijati, zabranjeno je brijanje, ali cilj je da ne smiješ praviti halke, ne brijanje. Ciljano da ne smiju se halke praviti u džami, a ne brijanje. Kaže, Allah te kaže, izbavi iz zadaća kao što ti mene izbavi iz zadaće. On je to pogrešno razumio. I slučajeva takvih pogrešnih razumijevanja ima dosta. I zato kažem uvijek, mi smo zarobljenici islamskih učenjaka. I hoće ljudi nužno da odvoje, ko hoće da odvoji? Oni koji su u dalaletu. Dok hoće neko da te odvoji od učenjaka, znaj da je zaglibio i da grca u blatu. Samo eto, pitanje je kad će mu dženaza biti. Dok odvoji, jer ti kad odvojiš, onda on tebi dođe sada da vidiš, mi smo pokopali učenjake i njihovo shvatanje, razumijevanje i svu tu baštinu što imamo. E sad slušaj ti da ja tebe poučim šta je vjera. Od teuhida do misvaka. Uzima se onako kako su islamski učenjaci shvatali. U tom krugu, ako postoji razilaženje elastičnost, to je široko. Protivno, da čovjek izlazi van tog kruga, to je nedaća i to je musibet.